Poštovane kolege, dragi učenici i dragi roditelji, ove godine smo prinuđeni da zbog ovako teške epidemiološke situacije organizujemo dan škole na potpuno drugačiji način u odnosu na to kako smo navikli do sada. Pripremili smo 6 online koncerata. Prvi koncert ćete slušati večeras. Sljedeći koncert će biti dečiji koncert koji će biti prikazan 7. decembra. Nakon toga klavirski koncert 10. decembra, koncert gudačkog odseka 14. decembra, koncert odseka za harmoniku 16. decembra i koncert učenika sa muzičke produkcije koji će biti naknadno najavljen. Svi koncerti će početi u 19 časova, te vas ja ovom prilikom pozivam da slušate i da na taj način prisustvujete prosto svim koncertima. Svaki put kada je dan škole, imamo želju da nagradimo one profesore i one kolege koji su najviše doprinili i najviše uspeha imali u prethodnoj školskoj godini. Te uspehe merimo na osnovu rezultata na takmičenjima i domaćim i međunarodnim. Zatim merimo na osnovu toga što su kolege uspele da izvedu decu na prijemne ispite i da deca polože te prijemne ispite, što na fakultetu ovde u Beogradu ili u Novom Sadu, a što na fakultetima u inostranstvu. Tako da smo ove godine odlučili da nagradimo sljedeće nastavnike. Sa odseka za klavir nagrađujemo Dinu Hadžiomerović za izuzetan doprinos na takmičenjima učenika i na koncertima, kao i upis učenika na fakultet. Sa klavirskog odseka takođe Radojka Ivanović za izuzetan doprinos na takmičenjima učenika, zatim Siniša Radojčić, izuzetan doprinos na takmičenjima učenika, kao i upis na fakultet. Ali klavirski odsek je mnogo radio tokom ove godine, kao u ostalom i druge kolege na drugim odsecima, tako da bih ja ovom prilikom pomenula još neke profesore, bez obzira što oni neće dobiti nagradu, ali su svakako zaslužili da budu pomenuti zbog svojih velikih rezultata, a to su Tanja Jablanović, Ana Jovičić, Vesna Martinovski, Biljana Popović, Lidija Glavić, Irena Oparov, Ivana Todorović, Olga Malević-Đorđević, Željka Simanović, Voja Milanović, Emilija Petković i Aneta Crnobrnja. Što se tiče duvačkog odseka, tu su kolege također imale velike rezultate. Nagrađeni profesor ove godine biće Aleksandar Burkert za izuzetan doprinos učenika na koncertima škole, na promociji škole, na takmičenjima i također upis učenika na fakultet. A želela bih da ove godine škola nagradi i Aleksandra Kitanovića, jer je on bio dirigent duvačkog odseka tokom proslave jubileja u decembru 2019. godine. Ne bi bilo u redu da ne pomenemo i ostale kolege koje su takođe imale velike uspehe sa ovog odseka tokom prošle godine, a to su Ema Mirčetić, Tijana Krstić, Bojan Vukilić, Aleksandar Antonijević, Ivan Kirn i Vedran Nenadović, koji je tokom prošle godine dobio nagradu od Zajednice muzičkih i baletskih škola Srbije za životno delo. Zatim, na gudačkom odseku prošle godine su se izdvojili sljedeći nastavnici. Jelena Vukajlović za izuzetan doprinos na takmičenjima učenika na koncertima škole i upis učenika na fakultet. Zatim Ana Ilioska Bogić, takođe izuzetan doprinos na takmičenjima učenika kao i na koncertima škole i upis učenika na fakultet. I Sanda Damićanin, izuzetni doprinos na takmičenjima učenika kao i na koncertima škole i upis učenika na fakultet. Što se tiče odseka za harmoniku, nagrađuje škola ove godine Danijelu Rakić, koja malte ne dobija svake godine zato što ima zaista izuzetne uspehe u radu sa učenicima. Dobije nagradu za doprinos što je vodila učenike na takmičenja i također upis učenika na fakultet. I škola nagrađuje Blaženku Biočić za izuzetan doprinos na takmičenjima učenika kao i na koncertima škole, ali također i za to što je bila dirigent orkestra harmonika tokom proslave jubileja škole. Odsek za gitaru. Nagrađena ove godine je Vera Bakiš za izuzetan doprinos na takmičenjima učenika kao i na koncertima škole i upis učenika na fakultet. Što se tiče solo pevanja, nagrađena za ovu godinu je Svetlana Vranić za izuzetan doprinos na takmičenjima kao i na koncertima škole i takođe upis učenika na fakultet. Što se tiče teoretskog odseka, možemo takođe pohvaliti ceo odsek, ali oni koji se možda najviše ističu, to su Nina Subotić, uspesi na takmičenjima iz solfeđe i teorije, zatim Olivera Stambolić, uspesi na takmičenjima iz harmonije i muzičkih oblika i Vladimir Milojičić, također uspesi na takmičenjima iz harmonije i muzičkih oblika. Što se tiče ovog odseka, također bih želela posebno da pohvalim Nebojšu Cvijanovića,
koji je bio dirigent gudačkog oceka na koncertu povodom jubileja škole i takođe dirigent oceka za solo pevanje. Takođe, tu se ističe i Mirjana Jovičić, dirigent hora na proslavi jubileja škole. Zatim, što se tiče muzičke produkcije, tu je Dušan Petrović. Dušan Petrović je komponovao kompoziciju specijalno za jubilej škole i izveo je tu kompoziciju zajedno sa gudačkim ocekom, gde je dirigovao Nebojša Cvijanović i zajedno sa učenicima sa muzičke produkcije. Tako da on za taj svoj poduhvat takođe dobije nagradu škole. Što se tiče korepetitora, bez kojih škola svakako ne može da funkcioniše, tu je Lidija Toldi, koja dobija nagradu za izuzetan doprinos na takmičenjima učenika, kao i na koncertima škole i upis učenika na fakultet. Ovom prilikom bih posebno pohvalila i Nedu Aleksić, koja je veoma veliku energiju uložila u organizaciju proslave jubileja, tako da bih ovom prilikom i njoj uručila zahvalnicu. Još na kraju, ali ne ni najmanje važno, ni nikako najmanje važno, tu su pomoćnici direktora Aleksandra Karalić i Goran Stojanović, koji pomažu da ova škola funkcioniše što bolje i zahvaljujem se na preciznosti, efikasnosti i predanosti u radu. Hvala vam puno, kolege, svima, na velikom angažovanju i na trudu i evo sada možemo da čujemo naše učenike šta su spremili.
Con le dolcezze diverti, le audace, le viltà, l'aglia e gli artigli, le stasi e le frodi, pronta a immolarsi è facile a tradir. Tutto il suo sesso in lei, tutto l'essere umano, un altare, un abisso, un mistero. Angelo e serpe, zingara e regina, sono oriente e cielo, boreal. Ecco la donna e russa, con le dolcezze diverti, le audace, le viltà, pronta a immolarsi e facile a tradir. Ecco la donna e thank you.
Thank you.
Thank you.
Thank you.
Oh,
Čitim rad.